Franka Suket, prema svešteni, vidi ništa. Čuvaj noći. Beže. Imaš Lazare dobro blizu, Gojkoviću, Nagradu, koju se sebi žene, i tamo koju vidiš. Nisi srdečno, imaš li Tamara dobro blizu, Gojkoviću, Nagradu, koju se sebi žene, ovog Lazare, koju vidiš. Nisi li se ljubom obećali? Blagosloveno carstvo Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. U miru Gospodu se pomolimo. Za vični mir i spasenje duša naših Gospodu se pomolimo. Za mir celoga sveta, za nepokolebljivo sveti Božih crkava i sjedinjenje svih Gospodu se pomolimo. Za ovaj sveti hram, za one koji sa verom pobožnošću i strahom Božijim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Za visoko preosvećenog arhijereja našeg Irineja, za svu Hristu braću našu. Za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane, Gospodu se pomolimo. Za sluge Božije Lazara i Tamaru, koji se sada sjedinu u bračnu zajednicu, i za spasenje njihovo, Gospodu se pomolimo. Da im podari celomudri i porodna korist, Gospodu se pomolimo. Da im daruje uživanje u dobroj deci i besprekorno življenje, Gospodu se pomolimo. Da ispuni njima i nama sve molbe koje su na spasenje, Gospodu se pomolimo. Da i njih i nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i nužde, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu, Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe, jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Bože, prečisti sad u cele putne Tvoje
pretvorili, nek ti si čoveku i do svoga rebro pravca Adamu ženu pretvorio joj i blagoslovio je, rekao, rađajte se i množite se i vladajte zemljom i sjedinjenjem i pokazao kao jedno biće, jer toga radi ostavit će čovek oca svoga i materi i letit će se ženi svojoj i bit će dvoje jedno telo. I one koje je Bog sastavio čovek da ne rastavlja, ti si slugu tvoga Avrama blagoslovio i Sarinu materiju se otvorio i Avrama oce mnogih naroda učinio. Ti si Isaka Reveki podario i porod njem blagoslovio, ti si Jakova sa Rahilom sastavio i od njega 12 patrijarha pokazao, ti si Josipa i Senetu združio i porodim Jefrema i Manasiju podario, ti si Zahariju i Savetu primio i kao preteče njihovo čedo pokazao. Ti si iz korena Jeseva po telu izveo prisno djevu, iz nje se oplotio i rodio na spasenje roda ljudskog. Ti si po neiskazanom svom daru i mnogoj dobroti došao u Kan Galilejsku i tamošnji brak blagoslovio, da bi objavio kako je volja tvoja zakoniti brak i rađanje dece u njemu. Ti sam, presveti vladaru, primi molbu nas, slugu tvojih, i kao tamo tako i ovde došavši nevidljivim staranjem, svojim blagoslovi brak ovaj i podaj ovim slugama tvojim, Lazaru i Tamari, život miran, dugovečnost, celomudre, međusobnu ljubav u svezi mira, potomstvo dugovečno, u reci blagonatne, uvenjivi dene slave, i udostoji da vide decu dece svoje, sačuvaj besprekornom postelju njihovu, daj im nebesku rosu od ozgo i izobilje zemaljsko, ispuni domove njihove pšenicom, vinom i jelem i svakim dobrom, da bi davali i oskudnima, darujući njima i onima koji su sa njima sve što je potrebno za spasenje, jer si Bog milosti i dobrote i čoveku ljublja i tebi slavu uznosimo sa bespočetnim tvojim ocem, presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Bože sveti, koji si od praha zemlju stvorio čoveka i od rebra njegovog sazdao ženu i dao mu pomoćnika prema nadarom ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se sluga Božji Lazar sa slugom, sluškinjom Božjom, nadarom ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se sluga Božji Lazar sa sluškinjom Božjom, nadarom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se sluškinja Božja, Tamara sa slugom Božjim Lazarom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se sluškinja Božja, Tamara sa slugom Božjim Lazarom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se sluškinja Božja, Tamara sa slugom Božjim Lazarom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Gospode, Bože naš, slavom i čašću venčaj. Gospode, Bože naš, slavom i čašću venčaj. Gospode, Bože naš, slavom i čašću venčaj. Stavio si im na glave vence od dragog kamenja. A pozvan ježe Isus i učenici njegovi na svadbu, i kad nesta vina, reče mati Isusova, njemu nemaju vina. Isus joj reče, šta hoćeš od mene, ženo, još nije došao čas moj. Reče mati njegova slugama, što god vam reče učinite. A ondje vješeće iz kamenih sudova za vodu posljednji poruka i svjetskog očišćenja, koji hvataku po dvije, po 3 mjere. Reče im Isus, napunite sudove vodom i napunite ih do vrha. I reče im Isus, zahvatite sad i nosite pekarniku i odnesoše. A kada uputi pekarnik vino koje je postalo od vode i ne znađaše od kuda je, a sluge znadjehu koji su zahvatile vodu pozva pekarnik ženika, reče mu, svaki čovjek najprije dobro vino iznosi, a kada se opiju onda lošije, a ti si čuvao dobro vino do sada. Ovim u Kani Galilejskoj mi Isus početak znanja i pokaza slavu svoju, i vjerovaše u njega učenici njegovi. Recimo svi sve duše od svega uma svoga, recimo.
vstržitelju Bože Otaca naši, molimo ti se, usliši i pomiluj. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se, usliši i pomiluj. I još se molimo za milo, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje slugu Božih, Lazara, Tamare, Radoslava, Stanislave i ostalih svatova. Jer si milostivi, čovekoljubivi Bog, i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu, Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Gospode, Bože naš, ti si u tvome domu svoj spasenjem dostojio da u Kanu i Galilejskom tvojim dolaskom pokažeš brak česnim. Ti sami sada ove sluge tvoje, Lazara i Tamaru, koji si blagoizvolio da se sjedine, sačuvaju u miru i jednodušnosti, brak njihov česni pokaži, postelju njihovu besprekorno sačuvaj, blagovoli da njihovo zajedničko življenje uvijek bude besprekorno i udostoji da dostignu duboku starost čistim srcem tvoreći zapovesti tvoje, jer si ti Bog naš Bog koji miluje i spasava, i tebi slavu uznosimo sa bespočetnim tvojim Ocem i presvetim i blagim i životvornim tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Mir svima. I duhovi tvoje. Glave svoje priklonite Gospodu. Jer je Gospodin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Bože, ti si sve stvorio silom svojom i vaseljenju, utvrdio je venac svega. Tobom stvorenom ukrasio ti ovu zajedničku čašu koju daješ onima što stupaju u bračnu zajednicu, blagoslovi blagoslovom duhovnim, jer se blagoslovi ime Tvoje i proslavi carstvo Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Isaije i kujeva i djevošeje, i rodi sina Emanuila, Boga želi čelovjeka. Gospodinja Jezu, Jego veličaju se Jezu, umnažaje. Trči, Lazare! Molite jako Gospodu, pomilovati za duša naših. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanje, i žetovjetno i carske Mir, Gospode Bože naš, ti si blagoslovio venac godine i predao ove vence da se polažu na one koji si zakonu braka sjedinio jedno s drugim, i kao što ih dodeljuješ narodu celomudenosti, jer se četni sjediniše u tobom ozakonjeni brak, ti samim razrešenju venaca ovih sjedinjene blagoslovi i njihovo jedinstvo nerazodno sačuvaj, da bi svakda blagodarili sve svetom imenu Tvome, Otcu i Sinu, Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Mir svima. Duhovi tvojemu. Glave svoje Gospodu priklonite. Jer je Gospodin. Sluge svoje Gospode dostijaši se glasu pribavivši i braka kao Kana Galilej svoje ostaviti sada na čuvanje ove njegove simbole, slavu Tebi uznose Otcu i Sinu, Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove
Amin. Ti nešto, vi se kao straže, srce kao reka, razmnoži se kao rakila, radujući se svome mužu, čuvajući granice zakona, jer je tako blago izvoleo Bog. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiloj. Bože naš, koji si došao u Evangelijsku i tamošnju bravu, blagoslovi i ove sluge Tvoje, koji su po Tvome promislu stupili u bračnu zajednicu, blagoslovi njihove ulaske, izlaske i umnoženje dobro u njihovom životu i primi vence njihove u carstvu Tvome, čuvajući neuprljane i neporočne i bezprekorne u sve vekove vekova. Amin. Svima Idu svojemu. glave svoje Gospodu priklonite. Tebi, Gospodi. Otac i Sveti, koji sve zajedno na životvorna trojica, njegove božanstvo i carstvo, neka vas blagoslovi, neka vam podari život i dobar Božu nasljedan u životu i veri, neka vas odaste svim zemaljskim dotima, neka vas odostaje obećani blagi na sređivanje molitvama Svete Bogorodice i svih svetih. Evo nas u velikom danu za Lazara i Hramoza. Evo nas u danu koji su sanjali svi njihovi bližni. Evo nas u danu gdje veličamo ljubav. Evo nas u danu u kome dvoje ljudi postaše jedno. Evo nas u danu gdje smo krunisali dvoje ljudi i stavljali krune. I kako slučajno, jer kruna predstavlja večnost i oni su zaista danas naš kraljica. I kada razmišljamo o njihovim krunama, kada razmišljamo o tome šta znači kralj i kraljica, šta znači ljubav i brak, sigurno je da prvo što nam pada na pamet jeste da je to jedna viteška disciplina. Viteška zato što iz ljubavi treba brak da se brani. Iz ljubavi treba da budemo odani u braku. Iz ljubavi trebamo da služimo svom kralju i kraljici, a tvoj kralj Tamara je tvoj Lazar, a tvoja kraljica Lazar je tvoja Tamara. I vi niste sami. Danas smo se pre svega molili za onoga koji vas udostojio ovoga čina, milostivog Gospoda, koji izliva ljubav i pomaže svima nama u ovome svetu. Nije li noviska priča, nego priča o ljubavi. Vino je ljubav i vino se obnavlja, odnosno ljubav se obnavlja pred Hristom. I to na taj način da, bez obzira koliko bila prelepa mladost, kao početak svadbe, nastavak ne smije da bude beznadežan i nelep, nego upravo u noćama, upravo uz molitvu, da to vino posle, u nekim godinama koje slede, bude lepše od ovoga na početku. Mi sada ćemo celivati Evanđelje koje predstavlja Hrista u crkvi i Hrista koji će biti neodvojiva veza ovo dvoje divnih ljudi koji danas venčasni. Hristovo vaskrsenje, ikona još pomodaniju i krst sa koga dolazi spas i vaskrsenje svima nama. Znači prvo mladoženja, mlada, umovi i svi.
Dođi malo napred, da nema senku. Iza, da onaj ima, zato što ima fino široko, razumiješ, glave i to sve, i onda ćemo drugi put Može neko s nama da pusti pesmu? Gospodska ulica. Ja sam spremila ljudi vamo za izđenje. Da, on sad radi prvo dron, tu mi ne trebamo. Tu mi ne trebamo, deko, ajde malo da se pomerimo, sad će Čiko raditi sa dronom da se ne vidi. Nema veze, to će mi posebno montirati. Ako to nama da ne čujemo, da bi znali šta treba da radimo. Nema, ajde vamo. Svi? Pa da, zato što će sad raditi dron. Ajde, vas se svi sklonili. U džep neki stavi. Ajde, baš ovdje džep Jel možda bolje da skinemo rever? Mislite? Da skinemo rever pošto ovo spada. A nek skine. Stalno se okreće na dole. I da li da blešemo u ovome ili da skinem ovaj gornji deo? Skini to. Da skinem. To je ona za crkva. Da, malo smeta. Da, zatežete. Ste vi u šumu, kako ste vi u šumu ušli? Pozdravnici. Često. Nećemo stići do sada. Dragana, vam dođi. Ajmo se svi vamo. Na sunce stajemo, jel? Pa da, a ona ide. Mislim, sporije u smislu prve noge. Da odemo tamo na onu stazu.
Ja moram skloniti, jednostavno. Znači, uhvatite se za ruke. Sjetite lagano. Onda... Dobro je. Čekaj, samo čekaj. Može. Odlično. Samo nastavi. Nastavi ravno, ne prema meni, ravno. Pomeri se, samo da se ne vidite, još. Još. Stani tu sada. Znači tu malo, samo se vrtite. Tako. Pogledajte gore i mahnite. Odlično. Sad ostani mi samo tako. Teško da. Dobro. Sunce ide odande, okrenite leđa ovamo, tu. Eto.
Ajde, ja vas usikam da su kumovi slobodni svi. Ajde, živa bila. Svi zajedno, ne? Samo ljudi bez nervoze. To si nama dan, tako da ako... Niko nije nervozan, je neko nervozan? Slušaj, hoćeš vodoslu da uključim? Može. Obavezno. Ajde kumovi. Nije problem, zato i pitam ako hoćete. Neće biti dugo. Dobro. Dobro je tu. Evo nas. Ili, znaš kako se može samo ovako malo. Samo ovako malo se zarotirate i to je to. Biće to dobro. Kako vas sunce tu dobacira? A malo još, pa imaš tu bez. Bravo. Uzmi ga ti, mama, a? Uzmi ga ti, mama. Kod tebe će biti u hladu. Super. Tata jedino na suncu je dobre. On je sunčani čovjek. Stani me. Idemo. Tako, bravo, fino. Sad gledajte ovo. Sad ćete uzeti, pa ćete lagano šetati prema meni. Ajde, šetamo i gledamo se, smejemo se. Možemo se ovako malo lupati sa... Osmeh. Možemo dignemo ruke da... To je sredi se. Kume, samo to, kume, samo to. Da možeš pogledati. Ajde sad samo kumovi da počne. Tako i svaki supružnici. Zakon kaže, brak je zakonom uređena zajednica života žene i muškarca, ali brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Uredite ga sami. Lepše nego što bilo koji zakon to možete predvidjeti. Savjetujemo vam da ne žurite, da štedljivo trošite i reči i osjećanje. Rasporedite svoju ljubav i uzajamno poštovanje na svaki dan zajedničkog života. Bogatite svoj zajednički život. Budite realni i odmereni kada određujete svoje ciljeve i želje i jaki i uporni kada treba da ih ostvarite. Budite ljubomorni, ali ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja i smatrajte ga dragocenim za svoju sudbinu i sreću. Sklapanje braka uvek predstavlja značajno i prisno porodično slavlje. Jedan od najlepših događaja kada dvoje ljudi krenu novim putem zajedničkog života. Stoga pred ovde prisutnima pitam vas, da li vi, Lazare Borković, svojom slobodnom voljom stupate u brak sa ovde prisutnom Tamarom Senjevin? Da. Da li vi, Tamara Senjevin, svojom slobodnom voljom stupate u brak sa ovde prisutnim Lazarom Borkovićem? Da. Da meni ne preostaje ništa drugo nego da na osnovu vaših potvrdnih izjava proglasim da je sklopljen brak između Lazara Borkovića i Tamare, koja će nam reći kako će se prezivati. Borković.
Pošto su burmice već na prstima, onda može poljubac. Želimo da vam bude lepo, da traje dugo i da se radujete jedno drugo. Da živite sa uverenjem da ste danas obavili jedan od najlepših i najvažnijih poslova u životu. Neka ovaj dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. U ime Gradske uprave i svoje lično ime vam čestitam i želim vam svu sreću.